Ministar zdravlja Republike Srpske Dragan Bogdanić istakao je da je od 2006. godine do danas u zdravstvo Semberske regije uloženo oko 86 miliona konvertibilnih maraka i da zdravstvene ustanove u Bijeljini rade na zavidnom nivou, a da će se u budućnosti pojačati mladi zdravstveni kadar. Ova bolnica i dom zdravlja i sve zdravstvene ustanove grada Bijeljine imaju priliku da u narednom periodu uvedu i nove procedure i nove vidove liječenja i razvijaju sve to što je potrebno jednom modernom savremenom zdravstvu. Vlada Republike Srpske, ministarstvo, predsjednik Republike koji je to prepoznao 2006. kad je došao na čelo Vlade Republike Srpske, i mi danas imamo stvarno jedan ponos ovdje u ovom gradu, a to jeste zdravstveni sistem sa svim svojim segmentima i zavodima i sa domom zdravlja, rekao sam bolnicom svakako koja jeste do kraja septembra najbolje izgrađena, opremljena zdravstvena ustanova u Republici Srpskoj. U ovom periodu u angiosali se intenzivno radilo, veliki broj pacijenata je zbrinut i mi s ponosom možemo da kažemo da angiosala u Bijeljinskoj bolnici se svrstala u rang angiosala u nekim većim, značajnijim medicinskim centrima, prevashodno saradnji sa Institutom za kardiovaskularne bolesti sa Dedinja, koji su nam nesebično pomogli u ovom periodu, edukovali naš kadar, pomogli našim pacijentima i još jednom kažem, kvalitet zdravstvene zaštite u Bijeljini i Bijeljinskoj bolnici podigli na značajan nivo. Saradnja sa Institutom za kardiovaskularne bolesti Dedinje iz Beograda će se nastaviti, kaže Maksimović, a sve u cilju poboljšavanja zdravstvene zaštite pacijenata.